Za novu akademsku godinu 2021-2022 javna ustanova Studentski centar Sarajevo otvorila je konkurs za prijem studenata u studentske domove. Javna ustanova Studentski centar Sarajevo otvorila je konkurs za prijem studenata u studentske domove za novu akademsku 2021-2022 godinu. Direktor Studentskog centra Sarajevo Toni Vukadin najavio je niz novih mjera koje će studentima uljepšati i olakšati boravak u studentskim domovima. Mi smo poduzeli određene aktivnosti kako bi uslove studenata u narednoj godini značajno poboljšali. Vezano za to već nam se gradonačelnica Sarajeva Benjamin na Karć, predsjedavajući vijeća Jasmin Ademović su iskazali interesovanje da grad Sarajevo pomogne javnu ustanovu Studentski centar na način što bi značajno doprinijeli obnavljanju jednog paviljona na način da bi izmijenili kompletan inventar te u sobe stavili i televizije, čime bi sam taj paviljon već postao u jednu ruku kao hotel, što smatramo da je naša obaveza kao uprave studentskog centra. Ono što je također bitno je da u saradnji sa upravnim odborom i sektorom ishrane aktivno radimo na uvođenju doručka kao mogućnosti za studente, što je desetogodišnji već zahtjev studenata korisnika studentskog centra. Ljudi su prema svojoj prirodi socijalna bića i traže interakciju i druženje kako bi njihov socijalni život funkcionisao neometano. Tim povodom direktor Vukadina javio otvaranje društvenog kluba na Bjelavama gdje bi studenti našli utočište od iscrpljujućeg učenja. Također trenutno radimo na pripremi otvaranja jednog društvenog kluba na Bjelavama jer smatramo da studenti moramo omogućiti mnogo povoljnije uslove života u studentskom centru, da to ne bude samo prostor gdje će učiti, već gdje će imati mogućnost također i opuštanja određenih društvenih igara itd. Upravni odbor Studentskog centra Sarajevo se zajedno sa vladom kantona Sarajevo i resornim ministarstvom posvetio rješavanju dugogodišnjih nagomilanih problema u javnoj ustanovi Studentski centar Sarajevo. Razlog preskonferencije je aktualna situacija u javnoj ustanovi Studentski centar i ispred upravnog odbora hoću da vas informiram da je upravni odbor zajedno sa vladom kantona Sarajevo i resornim ministarstvom uzeo sebi za obavezu da rješava nastale probleme dugogodišnje u javnoj ustanovi Studentski centar, a riječ je o dobavljačima i obavezama oko 2 miliona i 5 miliona prema poreskoj upravi. Jedno od rješenja je da javnoj ustanovi Studentski centar izvrši prodaju objekta na Vracama koje je u vlasništvu javnoj ustanovi Studentski centar i s tim dijelom pokrije obaveze prema ovim nabrojanim komitentima. Druga stvar koja je vrlo bitna napomenuti jeste da je Ministarstvo obrazovanja i vlada zajedno sa UNDP-om angažovale konsultantsku kuću PVC da izvrši analizu poslovanja i predloži mjere u rješavanju kako sistematizacije, tako i problema u javnoj ustanovi Studentski centar i nadamo se da će u što skorije vrijeme to biti riješeno. Konkurs za prijem studenata u studentske domove Bjelave i Neđarići otvoren je 15. juna, zatvara se 15. jula ove godine.